Zdravo. Hello. Hej. Hola. Привет. Hello. Bonjour. Ćao. Strani jezici. Lične zamjenice u engleskom jeziku. Personal pronouns. Lične zamjenice Personal pronouns. u engleskom jeziku imaju dva oblika. Subjekatske zamjenice. Subject pronouns. Objekatske zamjenice. Object pronouns. Subjekatske zamjenice imaju funkciju subjekta, odnosno vršioca radnje u rečenici. Subjekatske zamjenice. Subject pronouns. Ja, I, ti, you, on, he, ona, she, ono, it, mi, we, vi, you, oni, one, ona. they. Objekatske zamjenice su oblik ličnih zamjenica. One se upotrebljavaju kada zamjenice imaju funkciju objekta u rečenici. Objekatske zamjenice. Object pronouns. Mene, Me, tebe, you, njega, him, nju, her, to, it, nas, us, vas, you, njih. them. Personal pronouns. Lične zamjenice u engleskom jeziku. Zdravo. Hello. Hej. Hola. Привет. Hello. Bonjour. Ćao. Strani jezici.